الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovana braćo, zahvala pripada našem gospodaru, Allahu Azza wa Jalla, na nebrojnim blagodatima i nijemetima sa kojima nas svakodnevno obasipa. Neka Allahov blagoslov na sve poslanike, a posebno na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, te njegovu časnu plemenitu porodicu, čestite vrle ashabe i sve odane i ustrajne Allahove Azza wa Jalla robove do dana suda. Braćo draga, u sebi osjećam obavezu, a nadam se i da ćete me podržati vi u ovome, da prije nego što počnemo sa hutbom, prisjetimo se naših gazija, naših šehida, našeg čuvenog Ali Paše, koji je sa našom braćom borio se za naše vatane u našoj domovini, za naš vatan na kojem smo mi i rođeni, na kojem smo mi i ostavili svoj najbolji dio djetinjstva. Da Allah dragi se smiluje njima, da im podari inšala džene. Lillahi ta'ala al-Fatiha. Zamolio bih vas također, braćo draga, da se prisjetimo svih onih merhuma koji su bili sebe da se ova prelijepa džamija i naš prelijepi islamski centar koji se nalazi na Richmond Hillu izgradi i pokrene i da se mi, evo, alhamdulillah, njihovom zaslugom, prvenstveno Allahovom milošću, ovdje danas nalazimo i u našem prelijepom centru kojeg nam je Allah dragi podario i kojeg nam je Allah dragi ostavio na čuvanje i centar i ovu džamiju. Da im se Allah smiluje, Lillahi ta'ala al-Fatiha. Također bih htio da vas zamolim da zajedno, znajući da se dobro brata muslimana ne odbija za svog brata muslimana, da proučimo u ovom Mubarek danu, u ovim Mubarek trenucima jednu Fatihu i zamolimo Allaha Đelešanu da prospe svoju milost, da prospe svoju blagodat na ovu zajednicu, da se naša braća ujedine, da budemo svi jedno. Kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, musliman je muslimanu brat, neće ga ostaviti na cjedilu. I mi treba da smo takvi, da jedan drugoga poštujemo, da jedan drugoga cijenimo. I naravno, kada je najpotrebnije, da jedan drugom izađemo u susret. Zamolimo Allaha Đelešanu Fatihom da nam podari tu milost, da budemo jedan i jedan za sve. Lillahi ta'ala al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. آمين. والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا يا أيها الذين آمنوا حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Poštovana braćo, nakon zahvale Gospodaru svih svjetova Allahu azza wa dželle, iskazujemo našu odanost i zahvalnost i našim riječima Gospodaru svih svjetova i zahvalu što nam je podario da dočekamo ovaj mubarek dan, da dočekamo ove mubarek trenutke. Jer zaista je mubarek petak poseban mubarek dan i izdvaja se od svih dana u sedmici. Neka je Allahov blagoslov na našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu plemenitu porodicu, čestite vrle ashabe i sve one Allahove azza wa dželle robove ustrajne na putu Božjem. Braćo draga, nalazimo se u drugoj džumi nakon mubarek mjeseca Ramazana, odnosno drugoj džumi u ovom mubarek mjesecu Ševalu. Iza nas su dani blagoslovljenog mjeseca Ramazana, mjeseca u kojem smo imali priliku pokazati prije svega sebi da kada hoćemo možemo biti dobri muslimani, da možemo voditi računa o svojim namazima, da možemo voditi računa o svome jeziku, o svome oku i svemu drugom što bismo bili odgovorni pred našim gospodarom Allahom Đelešanom. Braćo draga, ne mogu a da se ne osvrnem da nas je Allah dragi počastio u mubarek mjesecu Ramazanu zaista sa velikim blagodatima. Počastio nas je s time što smo odabrani Allahovi robovi koje je On subhanahu wa ta'ala odabrao. Prvo, te smo dočekali mubarek mjesec Ramazan i ispratili i nalazimo se u ovom mubarek mjesecu Ševalu. A drugo, jer nam je Allah subhanahu wa ta'ala omogućio da ove džamije naše prelijepe ovdje u
velikoj državi koja nam je omogućila i dala sva vjerska prava, posjećujemo. I ne samo to, nego da slobodno u ovim našim prelijetim džamijama ispoljavamo svoju vjeru. Da ne razmišljamo o strahu, da ne razmišljamo o torturi. Ovih dana je, braćo draga, obilježen 11. dan u ovom mjesecu, dan koji je poznat svugdje u svijetu, dan gdje sve svjetske televizijske kuće, radio kuće i svi svjetski državnici iskazuju znake žaljenja. A znate li zbog čega, braćo? Zbog toga što su ovog dana ljudi, moramo ih tako nazvati, jer Allah dragi je dao nama iskušenje sa njima. Ljudi činili zvjerstvo. Takve ljude ne možemo nazvati ni ljudima. To su na neki način, često puta smo imali prilike da gledamo one emisije prirode, gdje tamo se one životinje bore za opstanak, pa napadaju druge životinje, pa ih proždiru, pa jednostavno ubijaju te druge životinje. I ovi ljudi su ubijali našu braću, ubijali naše sestre, silovali. I šta sve nisu radili? Allahu akbar, braćo dragi. Naveću vam jedan primjer jedne naše sestre koja kaže: imala sam 22 godine i svoju šćerku od 1,5 dana. Došli su, pokupili su nas u autobuse, međutim moja kćerkica je plakala. Došao je jedan čovjek od tih uniformisanih ljudi, prišao i kaže: zašto plače? Kaže, u tom trenutku sam pomislila da je to neki dobar čovjek. Rekla sam mu da je moja kćerkica gladna i da nemam je čime nahraniti. Kaže, daj mi je da je ja nahranim. Kaže, uzeo je, dala sam mu je, uzeo je, izio iz autobusa i vraća se. Kada se vraća, više ne čujem znake plača moje kćerkice. Mislila sam da je nahranio i opet u sebi mislim da je to dobra duša. Pored takvih zlih duša ima opet dobra duša. Međutim, kada je prišao i dao mi moju kćerkicu, vidjela sam dok prilazi da nešto kapa. Prišao je i rekao mi: evo ti tvoja kćerkica, više nikada neće zaplakati. Pogledala sam, a on je zaklao. Allahu akbar, braćo, Allahu akbar. Ovo je ono što danas pričaju. Proučili smo prije početka hutbe dovu predlušu rahmetli našim gazijama, rahmetli našem Alipaši i svim ostalima koji su poginuli i borili se da mi živimo na tim prostorima. Jer mi smo tu rođeni, to je naš vatan, to je naša zemlja. Vjerujte, braćo, te genocide koje su nam pravili, koje su te bezdušne duše nad nama izvršavale, zaista je nešto što treba da se prisjetimo, ali kao muslimani moramo isti dalje. Moramo svi zajednički se boriti da opstanemo kako na tim prostorima i da dajemo podršku našoj braći koja su dolje. Jer nije im lahko.
Vjerujte, braćo draga, nisam mogao da se ne prisjetimo ovog 11. i mnogih drugih datuma u historiji nas Bošnjaka, gdje su zaista počinjene velika progonstva, torture, svašta su nam radili. Ali mi smo opet merhametni ljudi. Mi smo opet ti koji praštamo. Mi smo ti koji zaboravljamo. Mi smo ti koji su od Allaha dragog počašćeni da slijedimo pravi put. Da slijedimo put mira, ljubavi, tolerancije. Mi smo ti koje je Allah subhanahu wa ta'ala počastio i obradovao. Ramazani koje smo pobrali sa plemenite stabljike Ramazana, da li smo zaista napunili naše imanske baterije, da li smo postali jači u vjeri, da li smo se u Ramazanu rastali sa nekim grijesima, lošim navikama, jesmo li uspješno prošli kroz ramazansku školu takvaluka, bogobojaznosti, jesmo li položili predmet sabura, strpljivosti, te zaslužno dobili bajramsku diplomu, da li postavimo sebi pitanje ono što smo radili u Ramazanu može samo da ostane u mjesecu Ramazanu i da to što smo radili u Ramazanu ne pretočimo u ovim drugim mjesecima. Da li pitanja su brojna i misli koje lete srcem i dušom svakog iskrenog muslimana, svidjela mi se rečenica jednog učenjaka koji je rekao kako je Ramazan islamska benzinska stanica gdje se jedan musliman opskrbljuje gorivom koje će mu trajati tokom svih narednih mjeseci i dana. Ako je gorivo slabog kvaliteta, onda će tijekom tog našeg puta imati naš automobil i problema. Međutim, ako je gorivo dobrog kvaliteta, to jest ako smo u mjesecu Ramazanu imali iskren naš odnos prema ibadetu, prema našem gospodaru, ta naša imanska energija, to jest to gorivo, bit će gorivo prvog kvaliteta i nećemo imati problema ni u ovim drugim mjesecima. Naš zajednički cilj, braćo, treba biti Allahovo zadovoljstvo koje će rezultirati džennetom inšallah. U Ramazanu smo učvrstili vezu sa našim stvoriteljem kroz različite ibadete. Zasigurno smo bili u Ramazanu bliži našem stvoritelju i gospodaru. U Ramazanu smo dokazali kako i koliko možemo kontrolisati svoje strasti i prohtjeve kad hoćemo, jer kad god bi htjeli nešto ružno reći, dobaciti ili nekog izružiti, sjetili bismo se da postimo. Braćo draga, proučili smo također dovu da Allah dragi ujedini naša srca, da Allah dragi učini da budemo jedan za jedno i svi za jedno. Želim da kažem da ako ramazanska škola, da ako mjesec Ramazan, koji je mjesec takvaluka, mjesec bogobojaznosti, mjesec poseban i za koji je Allah subhanahu wa ta'ala posebne blagodati i nagrade pripremio, nije u nama produkt da mi jednostavno otvorimo jednu novu stranicu. Stranicu gdje ćemo zaista krenuti do ove naše institucije ulepšavamo i da ove naše institucije budu naši bajraci. Bajraci u pogledu da se ovdje okupljamo, da se
u našim prelijepim džamijama prisjećamo naše prelijepe upute koja je spas, upute koja je uputa mira, ljubavi, tolerancije, upute koja je posebna po pitanju jer će nas Bog, dragi, ako je slijedimo, nagraditi džennetom inšallah. Želim da kažem da smo tokom mubarek mjeseca Ramazana u našem prelijepom centru, u ovoj našoj prelijepoj džamiji, zaista imali lijepe dane. Dane gdje smo zajedno molili Allaha dželešanu kroz razne vidove ibadeta. Imali smo iftare koji su nešto posebno što krasi ove naše prelijepe džamije. I molim Allaha dragog da sve one koji su makar $1 uložili da se zajednički iftarimo u ovim našim prelijepim džamijama, Allah subhanahu wa ta'ala nagradi džennetom. I molim Allaha dželešanu da naša braća koja nisu imala prilike da ove naše džamije obilaze ovog prošlog Ramazana, da im Allah dragi podari da ovaj sljedeći mubarek mjesec koji će, ako Bog da, brzo doći, vrijeme brzo prolazi, dočekamo jedinstveni, jaki, dočekamo da ove naše džamije budu pune, jer mi smo zaista ukrasi džamija. Mi smo ti koje je Allah subhanahu wa ta'ala počastio da ulazimo u džamije, da dolazimo u džamije. Braćo draga, Ramazan je također jedna velika škola koja nas postiče na jedinstvu, na zajedništvo, na džemat. I to jedinstvo i to zajedništvo mora da bude i van Ramazana. Kaže jedan islamski alim, ako u jednoj godini imamo 12 mjeseci i tih 12 mjeseci sa jednim mjesecom ispunimo sa pozitivnom ocenom, naravno da će ovih drugih 11 mjeseci da prevagne, a taj jedan mjesec je samo jedan mjesec. Želim da kažem da treba da se potrudimo, da i van Ramazana činimo ibadet, da molimo Allaha dželešanu za milost i da molimo Allaha dželešanu za oprost. Braćo, navešću vam jedan primjer iz vremena Musa alejhi salatu vesselam. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u predaji u vrijeme Musa alejhi salatu vesselam živio je jedan čovjek koji je činio loša djela, koji je ogovarao, koji je bio svađalica, koji je jednostavno išao u nemoral, radio stvari koje nisu dobre. I u tom istom vremenu živi čovjek koji je činio ibadet, molio Allaha dželešanu. Jednostavno bio potkoran Allahovom robu. I sad ovaj čovjek koji je bio loš, činio loša djela, odluči da se pokaje. Odluči da učini tevbu našem gospodaru Allahu dželešanu. I naravno kad je učinio tevbu, on se pokajao i skrušeno je došao na mjesto gdje su ljudi ibadetili na način na koji su ibadetili za vrijeme Musa alejhi salatu vesselam. I pazite sad ovaj trenutak, braćo. Ovaj čovjek ulazi
u toj prostoriji i kako je ušao, prišao je do ovog čovjeka koji je bio pobožan, koji je bio ugledan čovjek. I u tom trenutku sad šejtan lanetullahi alejhi i mi kad klanjamo namaz dođe nam sa nekim mislima i nama. Šejtan lanetullahi alejhi ovom pobožnom čovjeku dođe sa mislima i kaže i ovaj pomisli, gledaj gdje je ovaj došao takav i takav pored mene da ibadeti, pored mene da čini ibadet. U istom tom trenutku ovaj što je bio loš razmišlja i postidi se kako je on mogao da stane pored ovoga pobožnjaka. Jednostavno zasrani se čovjek, postidi se u svojoj duši. A zbog čega? Zbog toga što je učinio tevbu, što je učinio pokajanje. I naš gospodar Allah dželešanu obavještava Musa alejhi salatu vesselam. O Musa, reci tom pobožnjaku da sva djela koja je činio do sada su mu propala. Allahu akbar. Sva djela, braćo draga, koja je ovaj pobožnjak činio su mu propala. A ovaj koji se je pokajao i koji je sebi dao križu sadja što je stao pored ovog uglednog pobožnjaka, Allah dragi preko Musa alejhi salatu vesselam obavještava da mu je oprostio sve grijehe i da i jedan i drugi krenu s početka. Zato, braćo draga, nemojmo dozvoliti šejtanu lanetullahi alejhi kada se nalazimo u džami, kada se nalazimo na nekom skupu, da omalovažimo svoga brata muslimana koji se bori, koji daje svoj trud, koji daje svoj imetak i za džamiju i tamo gdje je potrebno. Nemojmo dozvoliti da kažemo, a ko je on? Prisjetimo se šejtana lanetullahi alejhi kojeg je Allah dragi prokleo. Šejtan lanetullahi alejhi Iblis je bio pokoran gospodaru svih svjetova. Nema mjesta gdje nije činio seždu, gdje nije izrazio svoju pokornost gospodaru svjetova. Ali onog momenta kada je naš gospodar subhanahu wa ta'ala stvorio Adema alejhi salatu vesselam i rekao melekima da učine seždu, da budu pokorni njegovoj riječi, šejtan se zoholi i kaže da je on stvoren od vatre i da je on bolji. I pazite sve one ibadete koje je radio i sve u vidu pokornosti što je od svoga vremena uložio, sve mu je to propalo. Molim se Allahu dželešanu da nas inšallah zaštiti, da nas sačuva iskušenja, da nas sačuva onoga što nije dobro za nas. Molim se Allahu dželešanu da pomogne našoj braći svugdje u svijetu, da naš iman ojača, da budemo, kada izađemo iz ove džamije, da se ljudi ugledaju na nas, da ljudi ugledaju u nama dobro, da ljudi ugledaju u nama svijetlo, da ljudi u nama ugledaju ono što krasi svakog mumina, da ugledaju našu prelijepu vjeru. Jer naša prelijepa vjera, ako je iskreno prakticiramo i ako iskreno živimo po načelima i normama naše vjere, zaista bit ćemo primjeri, bit ćemo uzori. Allahu dragi, ti si naš gospodar. I molimo te da na ovom dunjaluku živimo onoliko vremena koliko će biti dobro za nas. I molimo te da nam podariš smrt
onog trenutka kada je smrt volja za nas. I molimo te, ja Rabbi Gospodar, da učiniš da ono što znamo od tvoje prve upute podijelimo sa našom braćom, podijelimo sa našim sestrama, damo svoj zekat, damo sve od sebe kako bismo bili pravi naslednici našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ela in ahsana al-kalam wa ajra nizam kalam Allahi malik al-aziz al-alam kama qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi nazm al-kalam wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Alhamdulillah, alhamdulillah, kamilin, wa salatu wa salam ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ta'zima li nabihi wa takrima li fakhamati sharaf as-safi. Faqala azza wa jalla min qa'il muhbira wa amira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Braćo, prije nego što počnemo sa farzom džume namaza, zamolio bi našeg predsjednika Hadži Smaja Sadanovića da nam se obrati sa par informacija. Assalamu alaikum. We have a janazah today, so our Imam Harko went to Long Island to bury one of our young brother. He was 41 years old, so we apologize for today for Imam did not speak English. That's one thing. Second thing I wanted to tell you, please, after you finish prayer, we have a halal food. Instead of us running and going to eat after Juma and Rosh, we can have halal food. It's I think only $10. Drink included. Please support the sister who works there, inshallah. And Imam today was talking about 7/11. Everybody know about 9/11. About 3,000 people lost their life, and the whole world knows about it. Do any of you know 7/11? Majority of you don't. 7/11 is the genocide against Srebrenica from Bosnia, when about between 8 and 10,000 people got killed. For nothing else, only because they were Muslims. In a matter of 3 days. So please make dua for these shaheeds and learn more about Srebrenica, genocide that exists in 21st century. And last thing I want to tell you, we want to build one small mosque in a small village of Husayne, next to Husayne, between Husayne and Bab, but we coming from the roof completely collapsed.
and the mosque is out of use, I urge you next Jummah to bring inshallah some money so we can put a roof and build a munara inshallah on this village of Bosnia, Sanja, from Plavni. May Allah bless you, accept your prayer inshallah.